Na Petrovdan 1992. godine muslimanske snage iz pravca Jelaha i Tešnja pokušali su da probiju liniju i zauzmu Doboj. U toj namjeri su ih zaustavili branioci grada. Uspeli su da odbrane kućni prag, iako su protivničke snage bile brojnije. Kad smo došli posle, jer smo mi posle ovde protivnici smo bili za Petrovdan, a sa Hrvati smo bili saradnici gore na Šeherskom ratištu. Onda sam u razmini mišljenja razbiti jako priča, onda tek saznao i shvatio od njih koje su snage napadale i ja sam tada bio zaprepašten. Oni su mi rekli da su dve brigade i dva odreda, a kad sam vidio koji su odredi, to je odred Čaršija i odred Doboj, svaki od njih bio brojniji od mog bataljona. Učesnici Petrovdanske bitke poručili su da je ona jedna od važnijih u novijoj istoriji srpskog naroda. Taj dan je bila bitka za život u Doboju. Ne za naše živote koji smo učestvovali u toj bitci, nego bitka za te civile koji su živjeli u gradu. Samo hrabrošću ljudi koji su branili ovaj grad, uspjeli smo da zaustavimo taj napad i odbijene neprijateljske snage. Najteže mi je pala pogibija mladih vojnika koje smo iz Tuzlanske kolone, koje smo mi skupili ovdje u ovu školu. Glavni udar su ti mladi momci iz svih dijelova naše zajedničke države doživjeli. Pomogli smo im, mi iskusniji, i odbranili su zajedno sa nama naš najljepši grad. Na značaj 12. jula ukazali su i predstavnici gradske uprave. Jer do tog 12. jula 1992. godine grad Doboj nije odbranjen, zasigurno nikada ne bi bio u sastavu Republike Srpske. I ovom prilikom samo mogu da se zahvalim tim borcima i policajcima koji su odbranili grad Doboj, a porodicama poginulim da Gospod Bog podari vječni mir i spokojstvo. Na godišnjici je ukazano na neophodnost obilježavanja današnjeg datuma, ali i da se ne zaborave oni koji su položili živote u odbrani svojih ognjišta.